Dobar dan, poštovani gledalci. Moje ime je Dejana Smoljanović. Dobrodošli u 7 NS dana. U narednim minutama gledat ćete najvažnije događaje koji su obeležili proteklu nedelju u našem gradu. Penzioneri imaju svoje kartice za popuste. Kartice im je omogućio Republički fond PIO zajedno sa gradom Novim Sadom. Tim povodom gradonačelnik Novog Sada Milan Đurić je sa ministrom za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Nikolom Selakovićem i direktorom fonda PIO Reljom Ognjenovićem prisustvovao o zaključenju sporazuma o saradnji između Republičkog fonda PIO filijala Novi Sad i novosadskih javnih preduzeća. Novosadska preduzeća obezbedit će pogodnosti penzionerima putem kartice za popust. Pa znači mnogo, sve dobro dođe što dođe. Super, sve god, što god treba, tu smo da pomognemo, da učinimo, da guramo dalje, da nam je ljepše i bolje i zahvalni smo za ovo. Lepo je to, to samo naš predsednik može nama da sve omogući, kao što sve radi za ovu državu i za ovu zemlju. Sretni smo što ga imamo i nek nam živi 100 godina. Na pultevima, na Trgu Slobode u centru, penzioneri su mogli da se informišu o svim neophodnim informacijama. Danas se nalazimo upravo ovde u Novom Sadu, gradu koji spada u red onih koji o svojima najstarijima zaista brine na jedan način da mogu mnogi drugi gradovi u Srbiji da mu pozavide. Ovde smo se našli povodom predstavljanja nove generacije penzionerske kartice, dakle penzionerske kartice nove generacije, jednog mehanizma koji našima najstarijima treba da omogući određene vrste povlastica u korišćenju usluga javnih preduzeća, privatnih preduzeća, u trgovini, u snabdevanju, u stvarima u kojima inače svako od nas, a pogotovo naši najstariji, su svakoga dana upućeni na nešto, a da im od oktobra meseca ove godine korišćenje te penzionerske kartice nove generacije omogući i popuste. Reč je o penzionerskim karticama koje će omogućiti razne povlastice i beneficije da poboljšaju sadržaj svog života. Što se tiče gradskih firmi koje su bile, danas bio je Spens, Gradsko zelenilo, Pozorište mladih, Biblioteka Novog Sada, bile su i privatne kompanije od Univer Eksporta, Petrusa, Top Stopa, izvinjaj se ako sam još nekoga zaboravio, Matijević, tako je, da. I ovo je samo početak, mislim da je izuzetno važan danas sporazum što smo krenuli da potpisujemo. Plan nam je da podelimo oko 70.000 penzionerskih kartica na teritoriji grada Novog Sada. Ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Nikola Selaković sa gradonačelnikom Milanom Đurićem obišli su promotivne pulteve gde su zaposleni Republičkog fonda PIO zainteresovanim penzionerima pružali u toku dana sve neophodne informacije o načinu korišćenja kartice. Kao što smo i obećali da dolazimo u svaki grad penzionerima na noge kako bi pokazali da smo odgovorna vlast, veliko interesovanje penzionera koje vidimo danas pokazuje da je inicijativa predsjednika Vučića za izradom nove penzionerske kartice, odnosno penzionerske kartice nove generacije, pokazuje pun pogodak i da je to direktan način i još jedan od direktnih načina koji država pomaže penzioneri i brine o svojim penzionerima. Ova kartica je nešto što smo zamislili da dođe do svakog penzionera, ali do svih ljudi koji imaju neki novčani vid pomoći od fonda ili neko davanje od fonda. Tako da ćemo gledati, važi u cijeloj Srbiji, gledat ćemo da što veći broj kompanija okupimo. Novi Sad može da se pohvali sa 28 klubova za penzionere sa više od 3000 korisnika. 19 njih je pri gerontološkom centru, u sklopu kojih je 1500 korisnika. Mesta za penzionere postoje i van grada, u Kovilju, Kisaču, Stepanovićevu, Futogu, a uskoro će biti završeni i prostori u Ledincima. Odbornici iz Skupštine grada su na 39. sednici usvojili predlog odluke o završnom računu budžeta grada za 2022. godinu, po kojem su ukupni prihodi iznosili 40,5 milijardi dinara, dok su ukupni rashodi u prošloj godini ostvareni u iznosu od 36 milijardi i 626 miliona dinara. Pored ove, gradski parlament je raspravljao o još 30 tačaka dnevnog reda.
Završni račun predstavlja rezime godišnjih izveštaja svih direktnih i indirektnih korisnika budžeta grada, koji je sa 31. decembrom 2022. godine iznosio 41 milijardu 115 miliona dinara. Ukupni prihodi i primanja u budžetu grada i svih izvora finansiranja ostvareni su u visini od 98,5% godišnjeg plana, rekao je zamenik gradonačelnika Novog Sada Igor Crnobarac. Istakao bih kao jedan od pokazatelja da je budžet zdravi, da je građen na dobrim temeljima, činjenicu da porezi na dohodak, dobit i kapitalne dobitke iznose 15 milijardi i 800 miliona dinara, što je za 3,6% iznad plana, a po pravilu najveće učešće u ovoj grupi poreza ima porez na zarade koji je ostvaren u iznosu od nešto više od 13 milijardi dinara. To jeste direktan rezultat domaćih i stranih investicija, što je naravno i doprineo smanjenju stope nezaposlenosti u našem gradu, dakle porastao je broj zaposlenih, a takođe je došlo i do značajnog rasta prosečne plate u našem gradu tokom 2022. godine, a to je trend koji je svakako nastavljen i u ovoj godini. On je dodao da je porez na imovinu ostvaren u iznosu od 5,5 milijardi, a prihodi od imovine iznose 4,4 milijarde dinara. Rashodi u 2022. godini ostvareni su u iznosu od 36,6 milijardi dinara ili 89% plana. Od toga je za kapitalnu potrošnju planirano 14,2, a utrošeno nešto više od 12 milijardi dinara. Predstavnici Srpske radikalne stranke nisu glasali za predlog odluke o završnom računu budžeta grada. Odbornica ove stranke Snežana Mušicki pozdravila je predlog komisije za davanje naziva ulica, ali je iznela i primedbe na rad gradskog ombudsmana, kao i na izveštaj o radu pravobranilaštva grada Novog Sada u slučaju Borovica. Ko je kriv za to što nije aktivirana menica za Borovicino preduzeće? Nevina dva čoveka, odnosno dve osobe su u zatvoru već godinu dana, a oni koji jesu krivi i za koje se zna da su pare uzeli, za njih pišemo transparente po autoputu i ne dešava se ništa. Što se tiče naziva ulica, mi ćemo podržati nazive ulica koji se danas nalaze na dnevnom redu. Između ostalih neki smo predlagali već 15 godina na savetu i drago nam je da su konačno ušle u ovu proceduru. Sredstva iz budžeta grada utrošena su na kapitalne projekte koji su i završeni u prošloj godini, od kojih su najvažnijih izgradnja kanalizacije u Bockama, Kisaču i radnoj zoni Kać, rekonstrukcija osnovne škole Ivan Gundulić, rekonstrukcija Dunavskog parka, izgradnja doma zdravlja na Adicama, kao i izgradnja vrtića na Sajlovu i u Veterniku, a u toku su i novi projekti započeti u prošloj godini. To su izgradnja saobraćajnih površina sa pratećom infrastrukturom u naselju, odnosno u delu grada Miševog 3, izgradnja biciklističke staze Novi Sad Begeč, u pitanju je treća faza, izgradnja kanalizacione mreže na putu Šajkaškog odreda i dogradnja i opremanje objekta predškolske ustanove u Kovilju. Između ostalih, pred odbornicima su bile tačke dnevnog reda koje su se odnosile i na izmenu urbanističkih planova pojedinih lokaliteta u Futogu, Veterniku i Novom Sadu, kao i predlozi za nazive 17 novih ulica u Novom Sadu, Veterniku, Sremskoj Kamenici i Futogu. Odbornici POKS-a nisu prisustvovali 39. sednici Skupštine grada Novog Sada. Pokrajinski sekretarijat za privredu i turizam i Forum mladih sa invaliditetom potpisali su memorandum o saradnji na projektu Posao po meri, ekonomsko osnaživanje osoba sa invaliditetom. Reč je o petogodišnjem projektu koji finansira Američka agencija za međunarodni razvoj USAID. Cilj ovog projekta je ukloniti barijere koje postoje i omogućiti većem broju ljudi da započnu svoj posao ili pristupe tržištu rada na što lakši i što brži način. Po zvaničnoj statistici, osobe sa invaliditetom čine 10% svetske populacije, a ako uzmemo u obzir njihove porodice, taj broj je mnogo veći. Projekat Posao po meri ima za cilj ekonomsko osnaživanje osoba sa invaliditetom, a iz pokrajinskog sekretarijata saopštavaju da nisu imali dilemu da li će pristupiti ovom projektu i da je samo bilo pitanje kada. Dodaju da je sada pravi momenat s obzirom da postoji velika potreba za zaposlenima u IT sektoru, za koji pokrajinska vlada nudi besplatne obuke. Mi govorimo o naprednim obukama u IT industriji, gde hoćemo upravo značajan deo osoba s invaliditetom da kroz ove obuke bude prepoznat i da pronađu svoje mesto na tržištu rada. Jer mislimo da nema ništa gore, a to mogu da kažem i za prethodnih
funkcija koje sam obavljao, kada vi nekog diskvalifikujete sa tržišta rada zato što je ili osoba s invaliditetom ili što još gore i osoba s invaliditetom i nema odgovarajuću kvalifikaciju. Ivanišević dodaje da će u junu biti raspisana dva nova konkursa, jedan od 15 miliona dinara koji je namenjen svim licima mlađim od 35 godina koji žele osnovati svoje firme, a da će prednost imati osobe sa invaliditetom. Drugi projekat vredan 25 miliona dinara koji će nositi radni naziv dostupno za sve, hoćemo da omogućimo da privredna lica konkurišu za uklanjanje svih barijera. Ovdje ne govorim samo o arhitektonskim barijerama. Govorim o barijerama na sajtovima tih firmi. Govorim da ni na jednom sajtu vi danas nemate znakovni jezik. Hoćemo da stavimo znakovni jezik na sajt da bi to što ima na sajtu tog privrednog društva moglo da bude dostupno i onome ko zna i odnosno koristi glasovni jezik. Cilj projekata je ukloniti barijere. Svi mi možemo da postanemo osobe sa invaliditetom u nekom momentu, tako bi da bismo trebali pokušati da svakome od nas učinimo život i mogućnosti što pristupačnijima, kako bi imali jednake šanse za učešće u životu, kaže Jelena Avramović, menadžerka programa USAID Srbija. Ono što ćemo mi raditi u narednom periodu jeste kontinuirana podrška osobama s invaliditetom da budu konkurentni na tržištu rada. Konkretno, pružat ćemo im savjetodavne usluge, karijerno vođenje, savjetovanje, prekvalifikacije, dokvalifikacije, različite vrste obuka, sve ono zapravo što im je potrebno da budu konkurentni na tržištu rada. Također ćemo posticati preduzetništvo osoba s invaliditetom, tako da mi se jako dopada ovo što sam sada čula, da ćemo već u narednom periodu imati i mogućnosti da osobe s invaliditetom konkurišu na poziv za preduzetništvo, odnosno za otvaranje sopstvenog biznisa. Direktan rad sa korisnicima počinje 1. avgusta. Individualni i kontinuirani savjetodavni rad obavljaće se u prostoru Caritas u Zrenjaninu, Novom Sadu i Subotici. Za sve osobe koje nisu iz ova tri grada biće organizovane online obuke, a mogu posjetiti web portal za zapošljavanje zapošljavanje.fmi.rs. Poljoprivrednicima i socijalno ugroženih domaćinstava podeljen je semenski materijal vredan 8 miliona dinara. Južnobački upravni okrug je u saradnji sa Crvenim krstom Novog Sada obezbedio donaciju od Instituta za ratarstvo i povrtarstvo. Reč je o semenu kukuruza i suncokreta. Gde ima semena i zemlje, nema nemaštine. Mali poljoprivrednici koji su socijalno ugroženi će dobiti semena suncokreta i kukuruza. Reč je o biranim sortimentima NS Seme. U Južnobačkom upravnom okrugu se zahvaljuje Institutu za ratarstvo i povrtarstvo na ovoj vrednoj donaciji. Moram da napomenem da svega ovoga ne bi bilo tako dobro organizovanog da nam nije tu naš Crveni krst grada Novog Sada na čelu sa gospodinom doktorom Draganom Lazićem, jer zbilja nama je najvažnije da ta semena dođu do stvarno onih kojima su potrebna. Tako da Crveni krst zajedno sa mesnim zajednicama upravo pronađe sve one naše poljoprivredne proizvođače slabijeg materijalnog stanja i oni su ciljna grupa koji dobijaju ova semena besplatno. Crveni krst Novog Sada je u okviru Crvenog krsta Srbije prepoznatljiv u unapređenju aktivnosti u socijalnoj djelatnosti. Jedna od aktivnosti na koje smo posebno ponosni je aktivnost koju realizujemo sa Institutom za ratarstvo i povrtarstvo u Novom Sadu i našim Južnobačkim upravnim okrugom. Konkretna vrednost ove donacije je oko 8 miliona i 400.000 i ona se sastoji od 254 setvene jedinice kukuruza i 534 jedinice setvene suncokreta. Sa ovom količinom semena se mogu zasajati znatne površine. Želim da sa ovog mesta ode jedna poruka iz Instituta za ratarstvo i povrtarstvo, Instituta od nacionalnog značaja za Republiku Srbiju, a to je da je naš institut uvek bio u svoj narod, uvek bio u svoje poljoprivredne proizvođače i zaista nam je drago da ovom donacijom semena, a radi se o donaciji semena suncokreta za nekih 540 hektara i donaciji semena kukuruza za nekih otprilike 130 hektara, pomognemo najugroženijim poljoprivrednim proizvođačima da i ovog proleća zasaju svoje površine i da kažem koliko toliko jedan solidan prinos. Seme suncokreta i kukuruza će dobiti mali proizvođači u vojvođanskim opštinama. One kojima je ova donacija najneophodnija će birati predstavnici mesnih zajednica i Crvenog krsta.
Dokumentarni film Blues gara visoka prikazan je u Muzeju Tamburice u Novom Sadu. Film je posvećen Romima u Vojvodini i tematizuje sve ono što je Mika Antić u njima video. Producentkinja ovog dokumentarca je pomoćnica direktora Kulturnog centra Novog Sada, Sunčica Marković. Blues garavih sokaka je film o vezi jednog genijalnog pesnika i romskog naroda. Pored slika i života romskih zajednica u divljim naseljem Pančeva i Novog Sada, u filmu o romskoj umetnosti, Antićevoj poeziji i tamburašima, govore Antićevi savremenici kao i poznavaoci njegove umetnosti i romske kulture. Birali smo ih po osnovu da su bili ili savremenici Antićevi ili njegovi prijatelji ili ljudi koji su u umetnosti, a pripadaju romskoj nacionalnoj manjini. Tako da imamo u filmu i Igor Antića, najstarijeg sina Miroslava Antića, potom je tu Mile Nikolić tamburaš, Dragan Ristić iz grupe Kal, Ratko Šojić, naš čuveni slikar iz Vrbasa i tako i ostali su sagovornici, Bane Krstić iz Garavog sokaka, tako da dosta ih je bilo. Film je počeo da živi svoj život. Bila je više projekcija i planovi su veliki. Film je zaista naišao na odličan odziv kod publike i kod kritike i imali smo prilike i da ga prikažemo i u Beogradu, evo drugi put u Novom Sadu. Planiramo i da po ostalim gradovima Srbije, prvenstveno u Čačku, koja je ove godine nacionalna predstavnica kulture, da ga predstavimo, a potom i u Crnoj Gori i u Republici Srpskoj. Projekcija je održana u jednom zaista posebnom prostoru, Muzeju Tamburice. Ovaj ne tako davno otvoreni muzej se nalazi u ulici Kralja Aleksandra 14 kod Trčike. Povodom obeležavanja Svetskog dana Roma održan je okrugli sto Romi u Vojvodini, nekad i sad. Organizacija Kancelarije za inkluziju Roma autonomne pokrajine Vojvodine u saradnji sa pokrajinskim sekretarijatom za socijalnu politiku, demografiju i ravnopravnost polova. Cilj je da se skrene pažnja javnosti, institucija i građana na položaj romske zajednice i predstave pozitivni primjeri aktivnosti koji su doprinijeli poboljšanju položaja Roma i Romkinja. Prema rečima direktorke Kancelarije za inkluziju Roma autonomne pokrajine Vojvodine Ljiljane Mihajlović, napredak je postignut kada je reč o obrazovanju pripadnika romske nacionalne manjine koji izrodio generaciju visokoobrazovanih Roma i Romkinja. Sljedeći zadatak je zapošljavanje kako bi u budućnosti imali Rome u svim strukturama društva, od zdravstva, pravosuđa, obrazovanja, pokrajinskim strukturama kao i u jedinicama lokalne samouprave. Svi ovi dani koji prate 8. april jesu, moram reći, dani za slavlje, ali se iskreno nadam da ćemo u budućnosti stvarati i još veće šanse i mogućnosti za kvalitetniji život Roma i Romkinja, za kvalitetnije obrazovanje, za veće zapošljavanje i da ćemo svi zajedno stvarati tolerantnije društvo bez diskriminacije prema pripadnicima romske nacionalne manjine. Pomoćnica pokrajinskog sekretara za ravnopravnost polova i unapređenje položaja Roma Đenđi Seleš rekla je da se resorni sekretarijat putem različitih programskih aktivnosti, konkursa, javnih poziva, socijalnih uključivanja romske zajednice, saradnje sa civilnim sektorom, sa medijima, čini sve da romska populacija bude prepoznata kao neko ko je ravnopravan građanin u Vojvodini i Srbiji. Kad kažem značajan napredak, mislim na to da imamo sada već zaista, i to odgovorno tvrdim, jednu pozitivnu atmosferu u društvu. Znači, u savremenom demokratskom društvu gde postoji svest o tome da samo ako su svi građani i građanke ravnopravni, imaju pravo na različitost, na nacionalnu različitost, pravo na jezik, pravo na kulturu, pravo na veroispovest, mi zaista možemo odgovorno da kažemo da živimo u onom društvu koje je karakteristično za Vojvodinu, a to je multikulturalna i multietnička sredina. Poštovanje ljudskih prava, inkluzija, jednake mogućnosti za socijalno uključivanje koje se odnose na obrazovanje, socijalnu i zdravstvenu zaštitu, pravo na rad i zapošljavanje, sve ono što se odnosi na dostojanstveni i kvalitetan život i ono na čemu moramo zajedno da radimo, poručeno je sa okruglog stola Romi u Vojvodini nekad i sad. Novosadska cvetna pijaca organizaciji Pokreta Gorana Novog Sada tradicionalno je otvorena na platovu ispred Spensa. Posetioce 7. i 8. aprila očekuje veliki izbor cveća, sadnica i opreme za hortikulturu kako bi svoje dvorišta, bašte, terase i domove ukrasili i obogatili. Tmuran dan i padavine nisu omeli u Novosađane da uživaju u prvoj cvetnoj pijaci ove godine.
Prva ovogodišnja manifestacija održat će se i u subotu 8. aprila u terminu od 8 do poslepodnevnih časova. Zatim ćemo sljedeću, kada je Uskrs, preskočiti i onda nastavljamo 21. i 22. april sa cvetnim pijacama i družit ćemo se naravno tokom aprila i tokom maja. Konjović dodaje da će svaka cvetna pijaca biti pravovremeno najavljena na društvenim mrežama, Instagram i Facebook profilima Pokreta Gorana. A kada govorimo o ponudi, trenutno je najaktuelnije sezonsko cveće, muštakle i begonije, kao i mnogobrojno sobno cveće. Imamo i opremu za hortikulturu, kaktuse, čitinare, lišćare, znači u principu sve ono što je pogodno i za sadnju sada tokom prolećnih meseci i naravno imamo i u ponudi med i zdravstvenu bezbednu hranu. Na pijaci se može naći za svako ponešto, ljubitelji cveća koji nisu zainteresovani za kupovinu mogu doći prošetati i uživati u šarenilu cveća. Izlagači često iznenade, pa donesu i neke biljke sa kojima se niste susretali pre i koje vredi uvrstiti u asortiman. Svakako, cvetna pijaca je tu za sve koji žele svoja dvorišta, bašte, terase i domove ukrasiti i obogatiti. Javno preduzeće Sportski i poslovni centar Vojvodina pokrenuo je akciju u cilju promovisanja sporta, bezbednog odrastanja i očuvanja zdravih navika naših najmlađih. Program Otvorene vrata Spensa, prvi korak do sporta, održan je u prisustvu više stotina mališana iz novosadskih osnovnih škola. Snaga, brzina, ravnoteža, spretnost, preciznost i izdržljivost samo su neke od osobina koje bi trebalo da posjeduju naša deca u razvoju. Vodeći se tom idejom, Spens je po prvi put organizovao akciju Otvorena vrata, a osnovci su mogli da se oprobaju u mnogobrojnim sportovima. Ovo je skup sportova koji je prikladan za svaku decu. I svako je dobrodošao. Gađao sam iz puške i igrao sam mali fudbal, prava vojvođanska brigada. Bilo mi super. Vrlo je zanimljivo da dolazimo ovdje i da imamo drugačije nešto sem sedenja u učionici, učenja i družimo se sa prijateljima i drugim razredima i baš je dobro. Grad Novi Sad, pored podrške i materijalno, izdvaja tri puta više novca za Spens nego ranijih godina. Novi Sad u početnom godišnjem programu, pre svega za Spens, pošto ovo organizuje i realizuje Sportski poslovni centar zajedno sa Savezom, to je za Savezom za školski sport, daje tri puta više nego ranije godine, to je negdje oko 200 miliona generalno za sport i njihove planove i programe, a za Savez za školski sport izdvaja 20 miliona dinara godišnje, tako da u svakom slučaju kako raste privreda i prihodi grada, tako raste i odvajanje za sport i omladinu. Prvenstveno želimo decu da upoznamo sa različitim sportovima, da ih približimo sportovima. Znači, mlade moramo usmeriti ka sportu, jer sport je osnova za razvoj mladog čoveka. Ideja je kompletna bila da deca upoznaju bukvalno sve što javno preduzeće Sportski poslovni centar nudi u gradu Novom Sadu i kao posljedicu svega toga da kad se zavole te sportove, da sutra kao i učesnici i kao neko ko će biti i gledalac, da napunimo i naše tribine ovde za sve sportske manifestacije. Otvorena vrata Spensa, prvi korak do sporta, organizovan je u susret proslavi Dana Spensa koji se obeležava 14. aprila. I obećanje je da će ovakvih manifestacija na sreću najmlađih biti u narednom periodu. Hvala na pažnji, pratili ste emisiju 7 NS dana. Vidimo se za tačno 7 dana. Ostanite uz naš program.